الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد nastavljamo sa komentarom Umdetul Ahkama. Došlo do poglavlja Babu Salat il Kusuf. Poglavlje namaz zbog pomračenja. U ovom poglavlju imamo 4 hadisa. Pa ćemo i nastavit ćemo da danas obradimo. U arapskom jeziku se koristi 2 izraza za ovaj namaz. Kusuf ili husuf. Kusuf se odnosi na pomračenje sunca, a husuf na pomračenje mjeseca. A može jedno i da drugo, jel? Svejedno. Uglavnom, kao što došlo u hadisma, vidjet ćemo, spomenut će se da je pomračenje sunca i mjeseca, da je to od Allahovih znakova, svemirskih znakova, kao što su i zemljotres i tome slično, koji upozoravaju ljude na gaflet, na nemarnost, na zaborav prema Allahu dželešanuhu i činjenja ibadeta i tome slično. Pogotovo što imamo, to je došlo u kuranskim ajetima pojašnjeno, da su neki narodi koji su odbili da slijedi vjerovjesnike koji su im poslati, da su oni bili kažnjeni sa tim nekim vremenskim nepogodama, događajima, poput udara groma, poput strašnih vjetrova, poput poplave, zemljotresa, poput toga da propadne čitavo mjesto u zemlju, da zemlja proguta. Pošto to desilo narodima prije muslimana, onda to ukazuje da ovakvi krupni događaj svemirski nagovještavaju kao ukazuju na Allahovu sržbu, na Allahovu moć, zbog koje trebaju vjernici da se vrate Allahu dželešanu, da se sjeti Allahu dželešanu. Uglavnom doći nam to pojašnjeno u hadisu, koji je smisao klanjanja namaza zbog pomračenja sunca ili mjeseca. Uglavnom, prije što krenemo u hadise, samo da naglasim da ono što je došlo u hadisima, to je da znanje kad će se pomračiti sunce ili mjesec, ono je moguće, znači, na 2 načina. Prvo, očima da se vidi, da se pomračilo. Naravno, po danu pomrači se sunce, nestane sunčeve svjetlosti. Svjetlo bi bilo djelimično na zemaljskoj kugli ili na čitavoj zemaljskoj kugli. Također noću, jel da da se pomrači mjesec. A to je moguće i proračunima. Danas se unaprijed proračuna već od davnina, jel? Proračuna je unaprijed kada će biti pomračenje sunca i mjeseca. Sa šerijatske strane gledano, nije propisano klanjanje namaza povodom pomračenja sunca ili mjeseca ako nije očima vidljivo. Zato što je došlo u hadisu. Kada vidite to, kada vidite pomračenje sunca mjeseca, onda klanjajte, dajte sadaku i tako dalje, kao što ću spomenuti. Znači, da je vezano za viđenje, a ne za samo znanje. Kao što se desilo kod nas skoro kada je bilo pomračenje mjeseca, pa se desilo da je bilo oblačno vrijeme. U mjesecima gdje je bilo oblačno vrijeme, nije bilo propisano se klanja. Jer je propisano se vraća na ljudi gdje žive u određenoj sredini, da li vidi pomračenje ili ne vidi. A ne zato što je objavljeno u novinama i što se zna da će biti u određenom periodu pomračenje sunca ili mjeseca. Dobro, da krenemo sad sa prvim hadisom. Dođe po redu.
143. hadis. An Aisha radijallahu anha en šemse hasefet ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam fe ba'atha munadijen yunadi. Od Aisha radijallahu anha se prenosi da, da se sunce povraćilo u vrijeme Allahov poslanika sallallahu alaihi wa sallam, pa je poslao čovjeka da poziva as-salate džami'atan, da govori ljudi, da prođe kroz mjesto, kroz Medinu i da kaže namaz, zajednički namaz. Znači dođite na zajednički namaz. As-salate džami'atan, znači dođite na zajednički namaz. Kaže wa taqaddama wa kabbara wa salla arba raka'atin fi raka'atayn wa arba sajdatin. Kaže pa je otišao, stao naprijed, odnosno misli da paš na drugi vratima da je klanjao u mešćidu. Izgovorio, kaže, Allahu Ekber i klanjao 4 rekata. U 2 rekata, tako došlo. Salla arba rekaati, klanjao 4 rekata u 2 rekata. U arba seđedati i 4 sežde. Biće nam paš na drugi vratima kakav je to forma i oblik namaza. Uglavnom, znači ovaj hadis, to je tekst hadisa. Ovaj hadis govori o tome, znači da, kao što je došlo samo u hadisu, znači da se desilo za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem pomračenje sunca i da je poslao kroz ulice da pozivača koji je pozivao da dođu ljude da klanjaju namaz, da prisustvuju namazu. Naravno, podrazumije se da namazu se čini istikvar, da se traži milost Allaha Dželešanuhu, da se dovije Allaha Dželešanuhu. Pa se oni, kaže, okupili u mešćidu, znači sad isto razumije da se okupili u mešćidu, nije proučen i kamet. Poslanik se ne zgovori Allahu Ekber, klanjali su 2 rekata sa 2 sežde. A način kako se klanja pojašnjen, bit će pojašnjen, jer u hadisu je došlo, kaže, 4 rekata u 2 rekata i 4 sežde. U stvari, riječ je o 2 rekata. Znači, o 2 rekata i 2 sežde. Pojašnjamo to na koji način. Uglavnom, ovaj hadis ukazuje na to da se desilo za vrijeme poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, desilo pomračenje sunca, a to se jednom samo desilo, i to treba znati. To se nije ponavljalo. Da je mustehab po iđma učenjaka, kao što kaže Imam Nebevi, iđma učenjaka na tome, da je mustehab klanjati povodom pomračenja sunca, a i mjeseca. Ja. Ovdje je bilo pitanje sunca, pomračenje sunca. Također, hadis ukazuje da prilikom pomračenja, prilikom klanja namaza zbog pomračenja, da se nauči ezan, da se ne uči i kamet, nego da se ljudi obavijeste na način da neko prođe kroz mjesto gdje žive muslimani, da obavijesti da je zajednički namaz, da se klanjati namaz povodom poročenja sunca ili mjeseca. Također u hadisu spomenuto, znači da se namaz zbog poročenja klanja, da ima 4 rekata, 4 sežde, a ta 4 rekata su u 2 rekata. Način će nam biti pojašnjen u sljedećem hadisu, inšallah. Ili u hadisu poslije njega. Andalusam, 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 andalusam.